Paldies. Thank you very much. Mr. Stier. Hvala gospodine predsjedniče. Gospođo Ashton, napravili ste rakonto vaših 5 godina mandata. Ja ću se samo usredotočiti na događaje u jugoistočnoj Europi. Želim naravno spomenuti ovdje dogovor između Srbije i Kosova. Ovdje je Europska unija pokazala da može imati jedan leadership, da može ostvariti uspjeh za razliku od situacije prije 25 godina. U tom smislu naravno želim i pozdraviti vašu ključnu ulogu u tome. No, s druge strane, i sami ste spomenuli kako Bosna i Hercegovina ostaje najveći izazov i tu isto tako treba reći da vakuum zadnjih 5 godina, nepostojanje jedne artikulirane zajedničke europske politike je dovelo po meni do dvije stvari. S jedne strane da je ojačao utjecaj onih država izvan Europske unije na samu situaciju u Bosni i Hercegovini, što nije uvijek bilo i pozitivno. Vidjeli smo sada i oko stajališta Europske unije prema situaciji na Krimu da, na primjer, evo, i Bosna i Hercegovina i Srbija se nisu pridružili takvom stavu Europske unije. S druge strane, vidjeli smo da taj vakuum je doveo do toga da su se nastavile sada političkim naravno metodama borbe iz 90-ih između onih snaga separatizma i snaga centralizma. Zato za Bosnu i Hercegovinu je potreban novi pristup, ne koji će smanjiti kriterije, ali da koji će ići smjernicama koje je ovaj Parlament usuglasio i izglasao velikom većinom 4. veljače. Hvala vam. Danke vielmals. Bevor wir zum Catch the Eye kommen, hat Mr. Kukan noch das Wort. Ďakujem pekne, pán predseda. V predchádzajúcich rokoch sme sa snažili posilniť úlohu Únie ako rešpektovaného globálneho hráča. Nedávne udalosti, najmä na